Prijatelji fudbala, pozdrav sa našeg najvećeg stadiona, gde pred oko 25.000 posmatrača očekujemo početak revanš utakmice drugog kola kvalifikacija za Ligu šampiona Evrope između našeg šampiona Crvene zvezde i prvaka Kipra Omonije. Prošlo je 7 dana od prve utakmice kada su Omonija i Crvena zvezda u Nikozi igrali nerešeno 1-1. U tih 7 dana fudbaleri našeg šampiona popili su more kritika, više zbog anti-igre u drugom poluvremenu nikozijskog susreta nego zbog rezultata. To slabo izdanje našeg šampiona u drugom delu utakmice u Nikoziji obodrilo je prvake Kipra do te mere da su došli u Beograd ne skrivajući ambiciju da pobede Crvenu zvezdu na njenom stadionu. Evo prilike da igrači Crvene zvezde demantuju i svoje protivnike i sve domaće kritičare, za koji trenutak počeće revanš utakmica Crvena zvezda Omonija. Igrači oba tima predvođeni sudijskom trojkom iz Nemačke na čelu sa glavnim arbitrom Lucom Frelichom izašli su na teren. Crvena zvezda sa tri izmene u odnosu na tim iz Nikozije. Startna postava koju je izveo Slavoljub Muslin izgleda ovako. Na golu je Vladimir Dišljenković. Kažu stručnjaci da se od Vladimira Beare takav talentovani čuvar mreže nije pojavio na našim prostorima. Voleli bismo da mu ovaj debi na golu Crvene zvezde bude uspešan i da Crvena zvezda u njemu dobije golmana za duže vreme. Broj 2 je takođe mlad, ali već iskusan Marijan Marković, pa onda kapiten Nenad Lalatović, kapiten umesto Gorana Bunjevčevića u utakmici u Nikozi. Kapitan je bio, kao što znate, Ivan Gozdenović, ali on je sada zvanično zamenik kapitena. 4 Matijašević, 7 Gozdenović, 19 Vukomanović, 11 Bošković, 10 Ačimović, 18 Pjanović, 21 Spalević i 23 Leo Lerinc. S druge strane, i šampion Kipra Omonija, čiji je trener Belgijanac Ken Howard, ima dve izmene u timu. Na golu je, kao i u Nikozi, Kristofi, pa onda Teodotu. Joakim je taj koji je ušao u igru umesto Georgijuva. Joakim je inače reprezentativac Kipra. Nije mogao da igra u prvoj utakmici zbog žutih kartona. Tu je potom Panajotu, Konafis, Micingas, Kaifas, Nikolau, naš internacionalac Vesko Mihajlović, Rainer Raufman, nemački internacionalac, i Ginter Thibault, Belgijanac koji je postigao izjednačujući gol na utakmici u Kipru. Pre početka ove utakmice, evo vidite, glavni sudija je Luc Mihael Frelich, njegovi pomoćnici Josep Webers i Harald Sater. Koji metar više od gola Kristofija, slobodan udarac, izvešće Milenko Ačimović. Teče četvrti minut igre, Crvena zvezda Omonija 0-0. Lerinc ipak do Boškovića, a onda Bošković odlučuje na udarac, prvi udarac na utakmici. Pre lopte Vesko Mihajlović, tu je i Kostas Kaifas. Dobro nabačena lopta i tik iznad prečke Dišljenkovićevog gola. Ostaje međutim 0-0. Pogledajmo još jedan put. Panajotu, stameni centar half Omonije. Lalatović, Gvozdenović, Pjanović. Janović i evo drugog kornera za Crvenu zvezdu. A Crvena zvezda, osim udarca Boškovića, pravo u ruke Kristofija, do sada bez prilike. Da li će sada ovo biti? Fantastičan udarac preko gola, nažalost.
Mihajlo Pjanović. Pogledajte još jedan put. Još jednom odličan volej Mihajla Pjanovića. I da li je to sada znak da će Zvezda krenuti odlučnije ka golu gostiju? Golman Andreas Kristofi. Vukomanović je namestio loptu Raufmanu. Kraj lopte Branko Bošković. Sada Lerinc. Lerinc do Gvozdenovića. Gvozdenović se odlučio na udarac. Lopta je pogodila Konafisa u duelu sa trojicom igrača protivnika. Sada Vesko Mihajlović. Pas za Kaifasa. Kaifas traži Rufinena. A onda i da upravo su, ovo je indirektan udarac. Upravo je sudija Frelih. Vukomanović je nogom vratio loptu Višljenkoviću, a mladi golman Crvene zvezde, debitant na golu našeg šampiona, umjesto da je izbaci nogom, hvatao je rukom i to je indirektan udarac sa 12 metara udaljenosti od gola Crvene zvezde. Sada će Raufman samo malo gurnuti loptu, mora lopta celim obimom da se okrene kod izvođenja indirektnog udarca i šutirat će Vesko Mihajlović u 27. minutu. Prva velika prilika na utakmici i to za Omoniju. Raufman i Mihajlović. Mihajlović šutira i na sreću Crvene zvezde promašuje. Pogledajmo još jedan put. I još jednom goal out. Lerinc. Ovo je igra u stilu da mi prođe vreme. Kod duše Crvenoj zvezdi odgovara i nerešen rezultat, ali smeli iko da kaže da je to uspeh? Marković šutira i evo sada prilike, ali Spalević pogađa Panajotua. Dva minuta produžetka i u toj nadoknadi vremena slobodan udarac za Crvenu zvezdu, skraćeni korner i evo prilike da se konačno nešto konkretnije uradi nazad prema Boškoviću. Bošković šutira, pogađa jednog igrača i to je šesti korner za Crvenu zvezdu. Novi prekršaj Gvozdenovića. Slobodan udarac za Veska Mihajlovića. Vesko Mihajlović centrira odlično, a odbrana Crvene zvezde kao ukopana stoji i gleda kako je Akis Joakim prebacio gol Dišljenkovića. Pjanović, dobra lopta za Markovića. Marković u sredinu. U posljednjem trenutku Konifas Joakim, ali samo do Gvozdenovića. Sada Ačimović, Spalević je pao
Nema prekršaja, pokazuje Frelik. Lerinc. Nekoliko lepih akcija fudbalera našeg šampiona. I to je najbolje što smo videli u ovih 50 minuta. Pjanović. Joakim ga je sapleo, ali ustao je Pjanović i traži na drugoj strani Lerica. Lerinc! 1-0 vodi Crvena zvezda. Fantastičan pogodak Lea Lerinca. 52. minut. Odavno nismo videli ovakav gol. Pjanović je centrirao sa leve strane, sa pozicije levog krila na desnu stranu 16-terca Omonije. Volej udarcem iz prve, kako se to kaže. Leo Lerinc je, pogledajte, u sam ugao gola Kristofija, poslao loptu u mrežu. Alal vera oduševljenje na stadionu Crvene zvezde. Lerinc je zaista postigao retko lep gol. Crvena zvezda, Omonija 1-0, Lerinc. Vukomanović, Marković. Evo Pjanovića! Pogodila je lopta Panajotua. Sada Lerinc ponovo. Lerinc! Lerinc daje for! Spaleviću i dalje traje napad Crvene zvezde. Marković, Bošković, Bošković, Bošković. Razigrala se Crvena zvezda. Lerinc! Fantastičan udarac. Pucački, raspoložen Leo Lerinc. Osmi korner za Crvenu zvezdu. Osam dva u kornerima, 1-0 u golovima. Ranko Bošković. Na drugu stativu, istrčava Kristofi, iz pozadine Gvozdenović. Opet Kristofi, gol je prazan. Ostaje 1-0. Za trenutak je zaustavljen, ali ponovo lopta kod Veska Mihajlovića. Rastrčao se Vesko Mihajlović. I evo sada prilike. Kakva sreća za Dišljenkovića. Pamtiće ovaj 55. minut Kostas Kaifas. Pogledajte kakvu je šansu imao. Prazan gol je bio. Odbrana Crvene zvezde matirana. Ali na sreću futbalera našeg šampiona, Kaifas je prebacio i Dišljenkovića i gol Crvene zvezde. Igra startna 11-torica. Marković pa Bošković. Bošković. Dobar centar šut i sada je tamo Ačimović. Ačimović vraća Gvozdenoviću. Gvozdenović zabacio, zaboravio loptu. Ačimović šutira. Kristofi šalje loptu u korner. Pogledajte još jedan put. Sada lopta za Boškovića. Bošković do Ačimovića. Spalević se otkriva na desnoj strani. Spalević. Ačimović se odlučio na udarac i pogodio stativu. Na drugoj strani je Vukomanović i šalje loptu u ruke. Vukomanović pa Bošković pa Ačimović. Onda Gvozdenović. Gvozdenović prema Spaleviću. Spalević. Do Ačimovića, Ačimović, slab udarac Ačimovića. Vesko, koji sada ima loptu, je bio jedan od najboljih u timu Omonije. Evo sada. Jedan, ne. Korner. Pita su u prvom kontaktu sa loptom, da vidimo da li je to. Boga mi, ruku na srce. Dišljenković nije zakačio loptu, već noge Pitasa. Vidite, odneo je Pitas loptu. Dišljenković je sada u pokušaju da
obje loptu, da vidimo šta će Jelić uraditi. Jelić. E sada mislim da je 1-1 u propuštenim prilikama za dosuđivanje 11 terca. Pogledajmo još jedan put. Odgurnut je Jelić, pao je, pogledajte. Ali umjesto svega 10. korner, umjesto 11 terca 10. korner. Ne predaju se fudbaleri Omonije. Naprotiv, evo sada slobodnog udarca za Kiprane. Teodotu. I poklonio je loptu, 1-1. Ko je to poklonio loptu Kaifasu? Sedamdeset prvi minut. Kao i u Nikoziji, posle velike greške odbrane Crvene zvezde, evo pogledajte, zapravo preletela je lopta Vukomanovića, isto kao i u Nikoziji. Potpuno isto, centrirao je Vesko Mihajlović, samo je tamo Tibo bio strelac, a ovde Kaifas. Slaba procena leta lopte i u Nikozi i u Beogradu i Omonija je izjednačila. Ako rezultat i posle isteka 90 regularnih minuta ostane 1-1, igraće se produžetak dva puta po 15 minuta, a ako i tada ne bude pobednika, onda će odluku o tome ko ide u treće kolo kvalifikacije za Ligu šampiona odlučiti 11 terci. Aćimović. Jelić, na drugoj strani je Glogovac, glavom sa 16 metara skoro. Gvozdenović, u toku je 78. minut. Aćimović, Bošković, prosto ne znam šta bi sa loptom. I sada prekršaj Georgijeva nad Aćimovićem. 25 metara od gola Omonije u 79. minutu, slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Slobodan udarac, loptu je namestio Milenko Aćimović. Aćimović, fantastičan pogodak. 79. minut, Milenko Aćimović. Dva prelepa gola, ali isto tako i do sad retko slaba igra Crvene zvezde u ovoj utakmici. Sve će se naravno zaboraviti ako Crvena zvezda izbori pobedu i plasira se u treće kolo. Imaće još 7 dana vremena da se pripremi za veliki okršaj sa Bayerom iz Leverkusena. Ali ako bude ovako igrala kao danas, teško da će Crvena zvezda imati bilo kakvu šansu u susretu sa Nemcima. U duelu sa međunarodno neiskusnim Kipranima. Da vidimo šta će sada uraditi Jelić. Jelić! Sada je i on imao mnogo bolja rešenja od ovoga, ali nazad do Panajotua. Još 7 minuta do kraja utakmice. Evo sada prilike. Evo velike šanse za Omoniju. Kakvu je šansu sada imao Kaifas.
Jelić kreće u napad, pretrčao je Teodorua i prevario ga je još jedan put, a onda Pjanović. Ostaje 2-1. Skače Vukomanović. I ponovo Panajotu, sada Georgiju. I odbijena lopta dolazi do Dišljenkovića. Počinje da teče 87. minut. 87 minuta i 30 sekundi igre. Još jednom pas ka golu Crvene zvezde, Dišljenković. Sada je mladi golman Crvene zvezde sprečio najgore. Sprečio kuzi za 19-godišnjeg golmana Crvene zvezde. Pogledajte još jedan put. Ovoga puta Dišljenković je prvi stigao do lopte, a pre desetak minuta Pita se je oborio Dišljenković i tada Frelih nije svirao ništa. Porođajne muke fudbalera Crvene zvezde u duelu sa outsiderom iz Nikozije. Glavomet ispred 16 terca, Vukomanović. Lerinc, evo sada prilike za kontranapad. Pjanović, 3-3, Pjanović do Lerinca, Lerinc do Pjanovića, Pjanović ne prima loptu kako treba, ali još traje ta akcija Crvene zvezde, evo, ali pogrešan pas Pjanovića. Poslednja opasnost za naš tim. Gvozdenović je izbio tu loptu. Juri tamo Kontelefteros. I još jednom nabačena lopta, Dišljenković sigurno interveniše i više nema vremena. Nema više vremena za bilo šta kada je reč o gostima. A da li će Crvena zvezda postići ubedljiviju pobedu? Evo Lerinc do Vukomanovića. Vukomanović se spetljao i sada sudija Luc Frelih mora svirati kraj. Da, ovog časa kraj velike fudbalske bitke. Većina igrača Crvene zvezde leži na travi, iscrpljeni, iznemogli od napora. Zaista su uložili sve i zaista im treba čestitati na trudu. Ali ne treba zaboraviti da se borbenošću ne ide dalje. Mora se igrati. Crvena zvezda u narednih 7 dana mora doći do igre, do susreta sa tako velikim protivnikom kao što je Bayer iz Leverkusena.